Iako je jedna od opština u Srpskoj koje imaju izjednačen broj stanovnika i zaposlenih, pored značajnog privrednog ambijenta, Kostajnica se može pohvaliti dobrom prekograničnom trgovinom. Zbog povoljnijih cijena namirnica, lijekova i goriva, svakodnevno građani iz Hrvatske dolaze u Kostajnicu radi kupovine. Život u Evropskoj uniji, a po hranu i gorivo u Srpsku. Tako bi se opisala svakodnevica stanovnika Hrvatske koji zbog nižih cijena prelaze državnu granicu. Kad dođem po plastiku ili po nekakve, malo tako, lijekovi, tako. Pivo, ćevape i tako. Tržnica. Je mnogo jeftinije? Pa je, što jeftinije kupujemo tu, što nije kupujemo kod sebe i tako. Koliko je jeftinije gorivo? Pa jeftinije, pa ja znam, neka... Zbog svega toga, dnevno granični prelaz pređe oko 500 vozila. Za vrijeme praznika taj broj prelazi i 2500. Kada govorimo o pješacima, znači isto tako na dnevnoj bazi tu je negdje do 2000, dok je recimo sad u ovo vrijeme ide na 4 do 5000 dnevno lica. Prekogranična trgovina mnogo znači za kostajničke trgovce, ali i za opštinsku kasu. Razlika između PDV-a Hrvatske i Bosne i Hercegovine je velika. Znači PDV u Hrvatskoj je 24, kod nas 17, tako da su hrvatski proizvodi jeftiniji ovdje nego u Hrvatskoj. I dok život u Evropskoj uniji olakšava jeftinija trgovina u Srpskoj, po evropskim standardima na graničnom prelazu u Kostajnici trebalo bi da bude izgrađena dodatna traka za građane Evrope. Ovo je, kažu Kostajničani, prednost života i rada u pograničnoj opštini.